Svečana ceremonija i dodela diploma najboljim srednjoškolcima sinoć je održana u gradskom pozorištu. Predstavnici lokalne samouprave i direktori srednjih škola upriličili su dodelu priznanja učenicima koji su postigli izvanredne rezultate na republičkim i okružnim takmičenjima, kao i nosiocima Vukove diplome, kojih je ove godine bilo 33. Posebno je zadovoljstvo iz godine u godinu stajati pred još jednom ovako uspešnom generacijom naše opštine. Upravo ste vi najbolje što imamo. Uspeli ste da svojim znanjem i trudom budete najbolji od najboljih. Iako se danas opraštamo, također proslavljamo dolazak novog poglavlja u vašim životima. Želim vam puno uspeha u daljem školovanju i radu. Iza nas je još jedna uspešna godina. Svi zajedno delimo radost i ponos zbog ove dece. Puna sala, brojna priznanja, diplome i nagrade, dokaz su da postoji skladna interakcija između svih aktera obrazovnog sistema. Za đake generacije ove godine proglašeni su Ana Lenđel iz gimnazije, Balaž Savo iz tehničke škole, Miloš Mihajlica iz ekonomsko-trgovinske škole i Zoran Velimirov iz škole za osnovno i srednje obrazovanje Bratstvo. Először is úgy gondolom, hogy ez egy nagyon szép megkoronázása a gimnázium. Smatram da je ovo lep način da se kruniše četvrogodišnje školovanje. Radujem se ovoj tituli. Što se tiče takmičenja, u prvom razredu sam osvojila drugo mesto na republičkom takmičenju iz maternjeg jezika. Druge godine sam bila prva na međunarodnom takmičenju Neumann. U trećem razredu ponovo sam osvojila drugo mesto na republičkom iz mađarskog. U četvrtoj godini sam uspela da osvojim prvo mesto iz maternjeg jezika. Moram da kažem da je konkurencija bila vrlo jaka i da nisam samo ja onaj koji je učinio mnogo za ovu školu, nego da ima tu naravno još učenika. Ono za što sam ja, odnosno kako sam ja stigao do ove titule, jeste učešće na raznim takmičenjima koji su organizovali bilo u opštini, bilo na nekim višim nivoima, pa sve do republičkog takmičenja. To su recimo bila čak i učešća prvo počevši od recimo nečega u Bečeju, nekih kvizova i tako dalje, pa sve do recimo drugog mesta na republičkom takmičenju, pa čak i učešće na jednom takmičenju koje je organizovala Evropska unija. Nagrađeni učenici su na poklon dobili knjige i prigodne nagrade, dok su đaci generacije od lokalne samouprave na dar dobili laptop računare. Savez sportova opštine Bečej 15 najuspešnijih sportista nagradio je majicama. Sportska organizacija Karolina Strela iz Bečeja minule subote organizovala je drugo klubsko takmičenje za svoje članove. Na 5 staza u sportskom gađanju iz vazdušne puške nadmetalo se 8 članova kluba, razvrstanih u 3 starosne grupe, uzrasta od 8 do 27 godina. Spram ostvarenih rezultata, sudije Danilo Doroslovački i Aleksandar Pavlović sačinili su rang listu takmičara, a kao najuspešniji po broju bodova istakli su se Andreja Vaštag, Nikola Doroslovački i Marko Kapriš. Treniram od samog početka od decembra, ali sam prije toga s tatom išla na slobodno vrijeme da gađam u prirodu ili neke druge streljane. Za mene ovo takmičenje je bio dokaz da sam napredovala od decembra, jer na prvom klubskom sam bila druga u generalnom plasmanu i popravio mi se rezultat sa 10 poena. Od početka, kad sam krenuo, bio sam malo loši, a sad mi je ovo dokaz da sam se poboljšao. Srećan sam svojim postupkom i treniram eto sredine decembra. Kakva je bila konkurencija? Pa ono je bilo i za mlađe, bilo je i tako moje godište, mislim da je bilo fair. Iako je određeni broj članova odustao od bavljenja streljaštvom, predsjednica kluba Karolina Kalapoš smatra da su u klubu ostali oni najistrajniji koji zaista žele da se bave ovim sportom. Članovi su se smanjili na polovinu, ali mislim da su ipak ostali oni koji su istrajni, koji se trude. Zadovoljna sam takmičenjem, svi su se trudili i vidi se da vredno vežbaju, prosto se vidi po rezultatima da lepo napreduju. Kalapoš je pozvala sve zainteresovane da se pridruže sportskoj organizaciji Karolina Strela i da se oprobaju u streljaštvo.
Vrata streljane u sportskom centru Đorđe Predimbadža otvorena su i za rekreativce, dodala je Karolina. I dalje vršimo upis novih članova ponedjeljkom, sredom i petkom od 19 časova do 21 časova se održavaju treninzi. Sad je neki novi raspored pošto imamo manje članova, ali nadam se da će se pojaviti još neki drugi članovi i da će klub napredovati. Akcija suzbijanja odraslih formi komaraca na teritoriji opštine Bečej biće sprovedena u petak 21. juna ukoliko se steknu odgovarajući vremenski uslovi. Tretman komaraca predviđen je uređajima sa zemlji i vazduha u periodu od 18 do 22 časa. Pčelari bi trebalo da preduzmu adekvatne mere zaštite pčela. Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži, sutra će doći do prekida u snabdevanju električnom energijom potrošača u Bačkom Petrovom selu. Od 9 do 13 časova bez struje će ostati sljedeće ulice. Deo ulice Jože Fatile od Slobodarske do Patrijarha Vičentija Prodanova, deo Imrea Cirokifetera od Branka Radičevića do Jože Fatile, deo Zmajovine od Branka Radičevića do doktora Petera Đetvaja, deo ulice Slobode od Pante Popovića do doktora Imrea Kiša, deo Laze Kostića od Pante Popovića do doktora Imrea Kiša, deo Puškinove od Pante Popovića do doktora Petra Đetveja, deo Branka Radičevića od Jože Fatile do Gavrila Principa, deo Đure Jakšića od Pante Popovića do Jože Fatile i Jaše Tomića od Jože Fatile do Šamu Mihalja.